Obišli smo tri lokacije, prvo izgradnju vodovoda u naselju Šangaj u dužinu 21,5 km. Ljudi su do sada uradili, odnosno firma koja izvodi radove nekih 6 km i očekujemo do kraja septembra da će to biti završeno. E sad, ono što nam je kod vodovoda u Šangaju, procena je bila 1200 priključaka, međutim ići će ta brojka na nekih 2000 otprilike, toliko ima otprilike kuća u Šangaju i to će sve biti dakle omogućeno svim ljudima dakle da se priključe na novu vodovodnu mrežu. Ova dosadašnja je nastajala stihijski kako su se ljudi doseljavali, naseljavali, tako da će stara vodovodna mreža nakon puštanja u rad nove vodovodne mreže biti ukinuti. Druga lokacija koju smo obišli to je škola Mitraljeta, dakle novih 5200 kvadrata, radovi napreduju i ono što smo precizirali jeste i definitivno je sigurno da će đaci sljedeću školsku godinu krenuti u školu. Gradska opština Zemun je tu odvojila neka sredstva da uredi spoljno uređenje prostora škole u vidu sportskih terena, ograde, ozelenjavanja, nekih klupica, tako da mi raspisujemo nabavku sljedeće nedelje i očekujemo kraj marta, početkom aprila izvođača, dakle imamo dovoljno vremena, april, maj i jun da se i to uradi, tako da će leto 7. i 8. mjesec ostati faktički da se ubacuje nameštaj i da se sređuje unutrašnje škole. I treća lokacija, dakle ova priključna saobraćajnica, 47. nova, dakle ona privodi kraju, do kraja mjeseca to će biti sve završeno, instalacije i ovaj deo je završen, gasne instalacije također, tako da očekujemo da za nekih 15-20 dana da ovo normalno profunkcioniše, što će značajno rasteretiti građane u ovom delu Batajnice. Super. Ono što je još bitno za Batajnicu, nas čekaju još nekoliko projekata. Prvo je projekat nekih 700 metara pristupnih saobraćajnica nadvožnjaku na Šangajskoj strani. Čeka nas rekonstrukcija, odnosno izgradnja nove ambulante u Batajnici i batajničkog groblja. S obzirom da je na teritoriji Zemuna od tri groblja faktički nema mjesta za sahranjivanje. Ugrinovačko groblje očekujemo polovinom mjeseca raspisivanje nabavke, tako da očekujemo izvođača koji će krenuti sa radovima i da će to vrlo brzo početi da se funkcioniše.